U osnovnoj muzičkoj školi Milenko Živković završen je treći krug polaganja prijemnog ispita. Direktorka muzičke škole Simonida Dinić ističe da je interesovanje dece za upis ove godine bilo nešto veće u odnosu na prethodnu. Mi svake godine imamo veliku potražnju zaista sa upisom, s tim što ove godine smo imali jednu novinu, a to je da su deca iz pripremnog razreda automatski primljena kod nas u školu, jer se oni već i vode kao naši đaci, tako da su imali prednost, da kažem, u odnosu na učenike koji nisu pohađali taj pripremni razred, pa su imali priliku da izaberu već u drugom polugodištu instrument koji žele da sviraju i pohađali su časove na tom instrumentu, celo drugo polugodište i primljeni su na tim instrumentima koje su želi. Imali smo tri kruga prijemnog ispita, prijavilo se preko 60 učenika i na svu sreću svi su uspeli da se upišu, jer smo ove godine otvorili 30% klase klavira zbog potreba koje su nam se ukazale. Svi su prošli sa vrlo visoko rangirani, tako da su uspeli da upišu uglavnom svi instrumente koje su želeli. Ono što je novina kada je u pitanju rad Paraćinske muzičke škole jeste saradnja sa NURDOR-om, odnosno sa Nacionalnim udruženjem roditelja dece obolele od karcinoma. To je jedna novina, imat ćemo koncert 27. septembra, pripreme su u toku, tako da spremamo taj neki program i naše neko aktivno učešće u tom delu programa. Vuk Vasić je naš bivši učenik i njegov tata je uspostavio saradnju sa nama povodom tog dešavanja koje će biti 27. septembra, tako da, eto, drago nam je da možemo da učestvujemo i u takvim projektima. Osnovna muzička škola Milenko Živković iz Paraćina već dugi niz godina pruža mališanima mogućnost da već u najranijem uzrastu rade na svojim muzičkim sposobnostima. Upis u muzičku školu detetu omogućava da na najlepši način, osim muzičkih, razvija i sve druge sposobnosti, kao i da stiče potrebno samopouzdanje kroz nastupe pred publikom. Javnim nastupima i pobeđivanjem treme, deca stiču praksu za ono što ih čeka kasnije u obrazovanju i na poslu.